Kiša koja je intenzivno padala pre početka utakmice i tokom prvog poluvremena nije sprečila više od 500 ljubitelja fudbala da dođu na gradski stadion i posmatraju finalnu utakmicu Kupa Fudbalskog saveza opštine Aleksinac između Rudara 2016 Lesinjačkog rudnika i Svrljiga. Meč je počeo u jakom tempu i sjajnoj atmosferi uz gromko navijanje, bubnjeve i vuvuzele. Početnu inicijativu imali su gosti, pogodili su stativu i prečku, a njihov jedan udarac sa gol linije u poslednji čas izbacio je Đurić. U prvom delu utakmice briljirao je golman Rudara Ristić. U 3 navrata u situaciji 1-1 odlično je reagovao i sačuvao mrežu. U drugom delu prvog poluvremena Rudari su uspeli da koliko toliko uspostave terensku ravnotežu. Ostoja Lazić, najbolji strelac ovogodišnjeg kup takmičenja, propustio je 200% šanse da savlada golmana gostiju Čudića. Svrljižani su do vojstva došli u 48. minutu pogodkom Vukašina Petrovića iz 11 terca. 2 minuta kasnije Lazić se našao oči u oči sa golmanom Svrljiga, ali Čudić odbranio. U 58. minutu pogodkom kapitena Ilića Svrljižani su povisili na 0-2. U 72. minutu Aleksandar Petrović je greškom pogodio svoju mrežu, nakon čega su gosti preuzeli apsolutnu dominaciju. Konačan rezultat postavio je Ivković u 75. minutu. Dakle, Rudar 2016 Svrljig 0-4. U finalu Kupa Fudbalskog saveza Nišavskog okruga Svrljig će u nedelju u Orljanu igrati protiv Mladosti iz Batušinca, pobednika Kupa FSO Merošina. Pobednik Kupa nagrađen je pehorom u trajnom vlasništvu i u vaučerom od 30.000 dinara. Pehar je uručio predsjednik opštine Aleksinac Dalibor Radičević, a vaučer predsjednik FSO Milan Jovanović. Ekipi Rudara, potpredsjednik Fudbalskog saveza opštine Ivan Đorđević predao je vaučer na 20.000 dinara, dok je sudijskom timu i delegatu zahvalice dodelila Tašana Jevtić, načelnica odeljenja za opštu upravu i društvene delatnosti. Inače, u ovogodišnjem kupu Fudbalskog saveza opštine odigrano je 20 utakmica, a najefikasniji strelac je Ostoja Lazić, igrač Rudara 2016 Aleksinačkog rudnika sa 9 golova. Sa po 5 golova na drugom mestu su Đorđe Ristić, Mladost 1955, Petar Stanković Kraljevo i Nikola Stojanović, OFK Napredak 1929.